Mladi ambasadori organizuju književno veče neafirmisanih stvaralaca sa ciljem da se na zajedničkom skupu svojom poezijom i prozom predstave mladi pisci iz Novog Pazara, Raške i Tutina. Oni pozivaju sve koji pišu i vole pisanu riječ da dođu i daju doprinos. Književno veče će se održati u srijedu 17. januara u galeriji Multimedijalnog centra. Želja mladih ambasadora jeste da putem različitih manifestacija aktiviraju mlade i ohrabre ih da pišu. Kako je najavljeno, tokom večeri mladi će čitati svoje radove, odlomke iz proze, ali će se predstaviti i oni koji pišu stihove. Pa naše udruženje ima oko 20 članova, mladi iz Novog Pazara, Raške i Tutina. Oni će da predstave svoja prozna dela i poeziju. I nama je cilj da skupimo sve te talente koji pišu i da ih promovišemo. Književno veče neafirmisanih mladih stvaralaca počinje u 19:30, a organizatori pozivaju sve da dođu u što većem broju da zajednički afirmišu stvaralaštvo kod mladih.